Poštovani gledalci, dobroveče. Ponedjeljak 20 sati i 15 minuta. Vi znate da je to vrijeme rezervisano za emisiju Klub A Biznis. Večeras moj gost, predsjednik Atlas Grupe, dr. Duško Knežević. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Povod za razgovor sa vama, naravno, povod ima puno, ali neposredni povod jeste ovo što se dešava u posljednje vrijeme, a to je sve češća i intenzivnija priča u medijima i u komunikaciji između zemalja, kako među biznismenima, tako i među političarima, o regionalnoj saradnji. Vi ste nedavno bili na Sarajevo Biznis forumu, uskoro ćete ići na još jedan o kojem ćemo pričati nešto kasnije. I sad, ja primjećujem da već deceniju se pričaju iste priče i šalju se iste poruke, da je neophodna bolja saradnja, da je neophodna bolja povezanost. Međutim, malo se toga dešava i dešava se vrlo sporo. Vi ste konkretno u više desetina navrata ponavljali da je regionalna saradnja i jedan region, jedna ekonomija, nešto što je naša budućnost i unutar nas samih i za izlazak na treća tržišta. Međutim, zaista ne vidimo pomake neke velike. Zbog čega je to tako? Šta mislite? Pa mi smo 90-ih imali jedno jako loše iskustvo na prostoru bivše Jugoslavije. Imali smo političku dezintegraciju, imali smo ekonomsku dezintegraciju. Sve te ekonomije koje su nastale posle toga počeli su funkcionišu samo za sebe. Kako se razvijao sad prostor i kako ekonomska saradnja zahtijeva mnogo veće i šire, videlo se da bez neke ozbiljne saradnje u regionu i bez neke povezanosti, makar tih bivših tržišta koje su postojale na prostoru bivše Jugoslavije, još su tu dodate zemlje regiona koje su u širem obimu Jugoslavije, da je neophodna ekonomska saradnja i da tu postoje dosta problema. Posebno ti nasljeđeni problemi iz prošlosti i onda se stalno insistira na tome. Međutim, po mom mišljenju je jako teško neke stvari koje su se dešavale u prošlosti prevazići. Imamo dosta političkih nerešenih pitanja, granica, odnosa, etničkih grupa, svega toga. I to se normalno reflektuje na odnose između državama. I sada Evropska unija pokušava. Ja sam o tome dosta govorio, imao sam dosta javnih nastupa i učestvovao dosta panela oko toga, da se postoji kao neki mentor koji bi pomogla zemljama Balkana kako da prevaziđu neke svoje razlike, kako da prevaziđu neke svoje antagonizme koje su nastale iz prošlosti, ali kao što vidite u zadnja dva mjeseca imamo opet neku pojavu tih dešavanja iz 90-ih i mislim da se sad Evropska unija ozbiljnije uključila u neki monitoring, da kažem, toga kako te sve zemlje da se dovede u neko normalno stanje i kako da ekonomija nadvlada na nekim političkim ili nekim medijskim ratovima koji vladaju u regionu. Je li naše društvo, ne mislim naše crnogorsko, nego generalno regionalno društvo, do koje mjere je uspjelo da prevaziđe probleme iz 90-ih i iz ratova? Da li smo mi suštinski kao narodi, ne kao politike i ono što deklarativno se govori, da li je suštinski narod prevazišao to da bi mogao da sarađuje? Pa ja mislim da nije. Prvo, mlade generacije su, ne znam ništa o tome, oko razbijanju prethodne države i oni imaju neki svoj pogled koji su formirali na različite načine. A recimo, svi koji izgube, pokušavaju da izgube vlast, oni se vraćaju na ono prethodno, na nacionalno, koje kome je više štete učinio i pokušavaju neku političku, recimo, platformu da izravnaju sa starim ranama koje im trebaju za neka današnja vremena. Ali mislim da je to potpuno pogrešno trovati mlade ljude i unositi neku lošu prošlost u živote danas i u nove odnose koje trebaju da imaju države u regionu. I zato trpi ekonomija. Vi ste također nekoliko puta govorili da biznismeni između sebe ne poznaju niti vjeru, niti naciju, niti bilo šta, da treba da nas spajaju neki zajednički interesi. Međutim, koliko saradnju biznismena, onih koji su u regionu, u zemljama regiona prepoznati kao oni koji mogu da urade dosta, koliko ih države koče u ostvarivanju tih nekih zajedničkih projekata koje oni, znam, pouzdano imaju? Pa znate šta, jedno je biznismen i drugo su prijateljske veze koje postoje poslovne u regionu, a treće je neka infrastruktura ili ekonomski interes koji može da se nađe da bi neko bio zainteresovan da radi s nekim poslom iz Slovenije, Hrvatske ili, razumete,
Mi imamo sad, recimo, jako lošu infrastrukturu na prostoru bivše Jugoslavije. Vama je teže doći od Sarajeva do Skoplja nego da letite do Njujorka. Onda imamo lošu energetsku nepovezanost u regionu. Imamo problem u edukaciji, nepriznavanje diploma i sertifikacija. Imamo slabu saradnju u protoku radne snage, ljudi, usluga, svega toga. Ako želimo da idemo u Europsku uniju, ako želimo da prihvatamo standarde, to mi moramo prvo sve da očistimo u regionu i da onda sa novim standardima se približavamo Europskoj uniji. Učestvovali ste nedavno na Sarajevo Business Forumu i ukazali ste na pravce saradnje i poslali ste političarima u regionu jasne poruke da donose odluke, odlučnije, ali poslali ste poruke i Briselu, koja se meni mnogo dopala, a to je da je bolje Briselu da evropeizuje Balkan nego da Balkan balkanizuje Evropu. Šta ste tačno pod tim mislili i šta tačno očekujete od Evrope kao konkretan doprinos razvoju biznisa? Pa ja sam to rekao dok sam bio u panelu tamo u parlamentu Bosne i Hercegovine i ta moja konstatacija koja sam ja izdao na panelu izazvala dosta kod novinara, onako da kažem uzburkanost jednu, i tražili su da to malo objasnim poslije na takoj zajedničkoj konferenciji za štampu i da napravim neku rang listu zemalja koje su više balkanizovane, koje su više napredovali svemu tome. Ja sam normalno izbjegao to da ne bih dolazio sad u situaciju svemu tome, ali sam ukazao na to da je jako nužno da se Brisel pojavi kao mentor, jer ja smatram da se same zemlje Zapadnog Balkana ne mogu dogovoriti bez jakog mentorskog rada iz Brisela, jer sve se to ponavlja, svi ti samiti, to je dosta deklarativno, sve se to potpisuje, svi oni klimaju glavom, usvajanje standarda, sve da poštovanje ljudskih prava, transparentnost, borba protiv korupcije i svega toga. A onda kad se krene u neku realizaciju, implementaciju, to se stalno odlaže i mislim da je sad zadnja dešavanja koje su na našim prostorima u regionu u zadnjih 5-6 mjeseci dobar signal Evropi da ne dozvoli ponovo balkanizaciju Evrope kao što je dozvolila 90-ih, jer bolje da Evropa evropeizira Balkan i da što prije mi svi uđemo u Europsku uniju i da nastavimo neki normalan život bez tenzija i bez nekih napetih situacija koje se Balkan stalno karakterizuje. Da, nažalost, tome se stalno vraćamo. Osim Sarajevo Business Foruma, vas uskoro očekuje i učešće na samitu Evropske unije sa Zapadnim Balkanom u Sofiji, koji će, da kažemo i gledalcima, uz premijere Zapadnog Balkana okupiti čelnike 28 zemalja Evropske unije. Dobiti poziv za učešće na samitu tako visokog nivoa velika je čast, ali i odgovornost. Mene zanima, ovako ekskluzivno, šta će biti vaša poruka okupljenima kao uspješnog poslovnog čovjeka sa internacionalnim iskustvom, s obzirom da je tema, kao što smo već iz dosadašnjeg razgovora mogli da vidimo, jako interesantna, a to je politika susreće ekonomiju. Šta je to što ćete vi poručiti? Pa Bugarska je domaćin, zato što Bugarska sada predsjedava Evropskom unijom i svi lideri Zapadne Evrope su tamo zajedno sa šest lidera sa Balkana i mislim da je jako važno da direktan susret zemalja članica kandidata koji su za Evropsku uniju sa već postojećim 28 članica koje postoje. Mislim da su jako važni isto također poruke koje treba da upute lideri evropskih zemalja regionu, jer kao što znate tu postoji dosta problema i u samoj Evropskoj uniji, ne samo na Balkanu, znači rješavanje sporova regionalnih oko imena Makedonije, oko Kosova, oko svih tih problema koji su tu, ali mislim da je jako bitno da se na tom forumu prvo da se postoji neki dogovor oko ekonomije, infrastrukture, lakšem protoku ljudi, usluga i saobraćaja i da se sa nekom zajedničkom platformom... Možda se napravi i neki politički dogovor? Pa sigurno se ide prema političkom dogovoru, ali šta su neke činjenice koje treba usvojiti da bi se taj politički dogovor imao neku svoju težinu? To je da bude neka tješnja saradnja, da se to što prije implementira i da oni ljudi koji su odgovorni za to, da to shvate ozbiljno u svojim sredinama, da to ne koriste kao političku platformu samo i za nastup, nego stvarno da se proces
integracije ubrza i da napokon ljudi očekuju da žive bolje. Jer samim ulaskom u Europskoj uniji imamo dosta, recimo, negativnih primjera sa Rumunijom i Bugarskom, koje su dosta rano ušle u Europsku uniju. Ali su one rano ušle u Europsku uniju, to je bila politička priča Europe da bi postavila granice Europe prema istoku i onda je sama Rumunija i Bugarska su ušle nespremno. Što danas mislim da nije slučaj sa zemljama regiona, da su one dosta napredovali, ali mislim također da zemlje i regiona isto tako ne treba da žure nešto preko noći da ulaze u Europsku uniju. Nego da usvoje zaista standarde. Jer je, mislim, najvažnije da se usvoje standardi, da se počinju da se implementiraju, da se koriste pristupni fondovi i da se koristi znanje i iskustvo zemalja koje su već postale članice Europske unije. Je li moguće otvaranje granica ili je to samo neka mašta? Pa, evo, ja ću vam reći nešto što sam pričao s jednim ekspertom iz Europske unije. Kaže, najteže će biti da lokalni lideri dozvole otvaranje granica. To će nešto što će biti najteže u tom cijelom procesu. Mm-hmm, da. Koja je dobra mjera učešća politike u biznisu? To za kraj ovog dijela razgovora oko ekonomije i politike da vas pitam. Da li se mogu realizovati veliki projekti bez uplitanja politike? Kad kažem uplitanje, da razlučimo da li je to samo podrška ili na koji način. I da li je to politika i ekonomija samo regionalni manir koji nas koči ili je to i u drugim zemljama neka neminovnost koju samo moramo držati pod kontrolom? Pa ne, morate da shvatite da bez politike, politika je ta koja kreira i ekonomski ambijent i za makro i za mikro poslovanje. Diktira fiskalnu politiku, diktira benefite, diktira sve ono što misli da joj treba za razvoj i usmjeravanje toga. Znači, bez politike nemoguće da funkcioniš ekonomski sistem. I kao što znate, svi veliki sistemi i u razvijenim ekonomijama, u razvijenim demokratijama, imaju političku kontrolu nad stvarima koje su od interesa za državu, od strateškog značaja. Prema tome, ekonomija bez politike ne može da funkcioniše. To su neko, to su samo zablude, da. Ali... Mjeru je moguće jeste, možda. Ali politika je ta koja treba da podrži ono što su joj prioriteti, da ubrza svoj razvoj i da se tim stimuliše slobodno tržište, da se politika posle što manje miješa, a da ekonomija i interes, profit i fiskalna politika koju oni donose stimulišu mala, srednja ili velika preduzeća što bržem razvoju, višem zapošljavanju i normalno da ljudi očekuju da bolje žive. To je nešto što moraju svi da razmišljaju o tome i ta socijalna komponenta, društvena odgovornost i svemu tome koja mora ravnomjerno se podijeli na sve učesnike i na ekonomskom, i na javnom, i na političkom planu. Još jedno pitanje obećavam, onda ćemo napraviti pauzu za reklame. Šta su izazovi i šanse, a šta opasnosti i crnogorske i regionalnih ekonomija na putu ka Evropskoj uniji? Pa evo, ja ću početi od Crne Gore. Crna Gora je dosta orijentisana na turizam. I to je nešto što, ako se desi neka kriza ili nešto, vrlo brzo može doći do opadanja prihoda i do nekih, da kažem, turbulencija koje se mogu desiti u ekonomiji. Mi smo mala ekonomija. Po meni je jako dobro usvajanje evropskih standarda. Ja se zalažem posebno, dosta tome pišem, oko usvajanja PSD i MIFID regulative, jer smatram da Crna Gora sa eurom, sa finansijskim tržištem, sa otvaranjem kompanija koje bi poslovali iz Crne Gore s atraktivnom poreskom stopom mogla bi da privuče velike investitore u oblasti financija kao što su Malta, kao što je Luksemburg, Liechtenstein, Kipar. I u tom pravcu mislim da Crna Gora, pored turizma, trebala bi da razvija, jer je to jedna elitna klijentela koja samim tim dolazi do jako platežno sposobna, zapošljava visoko obrazovanu snagu, hoće da ulaže u obrazovanje i samim tim da nama kao maloj ekonomiji, kao ekonomiji koja zavisi dosta od međunarodnih, treba Crnu Goru profilisati potpuno kao jednu internacionalnu destinaciju. Da. Hvala vam puno. Napravit ćemo kratko pauzu za reklame, poštovani gledalci, a onda smo ponovo u studiju i nastavljamo razgovor sa predsjednikom Atlas Grupe.
Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju, emisija Kluba Biznis, na kanalu ste A1 televizije. Moj gost je predsjednik Atlas grupe, dr. Duško Knežević. Gospodine Kneževiću, poznati ste po tome da u kontinuitetu predstavljate Crnu Goru kao investicionu destinaciju i mnogo ste uradili na dovođenju stranih investitora. Kako ste zadovoljni sa onim što je Crna Gora sada? U tom smislu, kakva je ona kao investiciona destinacija i ako možete da napravite neki presjek od obnove nezavisnosti do danas, koliko je urađeno na tom polju? Pa da vam kažem, vrlo sam bio ponosan na forumu Sarajeva koliko su svi učesnici navodili Crnu Goru kao pozitivan primjer u regionu, dovođenju stranih investicija, o podršku stranim investicijama i nekako sam osjetio neku ljubomoru malu od ostalih republika prema Crnoj Gori. I crnogorska delegacija koja je isto bila dobro zastupljena tamo, u dva panela smo učestvovali oko mogućnosti ulaganja u Crnu Goru, promocije, jer je na Sarajevo Business Forumu dosta, imamo zemalja sa Srednjeg Istoka i Azije i bio je veliki broj ozbiljnih investitora, institucionalnih investitora, ne samo pojedinačnih investitora. I onda smo razgovarali o mogućnostima Crne Gore, o tom regionalnom uvezivanju sa nekim zajedničkim investicijama. Mi smo tu posebno bili zainteresovani za neku investiciju koju imamo na granici sa Hrvatskom, kako sa hrvatskom stranom da ta investicija Dobro. Bude prepoznata i s jedne i sa druge strane i kako strani investitor da dobije podršku iz Hrvatske i Crne Gore. Mislim da je Crna Gora uradila mnogo. Šta su neki nedostaci? Nedostaci su neke neefikasnosti lokalne i državne administracije po pitanju brzine rešavanja urbanističkih uslova, dozvola i izdavanja finalnih licenci. Međutim, treba uzeti u obzir da to nekada ne zavisi same administracije, imamo dosta tu imovinskih sporova, restitucija, neriješenih i nešto što je nasleđeno mnogo godina i onda se stiče utisak nekad da država neće to da daje. Međutim, država nema da se mijenja u obligacijone odnose, u privatne stvari, u svemu tome, a nekad investitori uđu ako ne imaju nekog jakog lokalnog partnera koji zna da raščisti lokaciju, koji zna da predstavi uslove investiranja u velike probleme i onda se to, znate, po štampi se to dosta koristo eksploatiše, a osim toga političke stranke to nekad koriste za svoje političke platforme. Dnevno političke platforme. Jeste, igre kao što smo imali oko Kraljičine plaže i oko nekih projekata, oko Buljarice i oko svega toga. I onda se potpuno šalje jedna pogrešna slika o Crnoj Gori i izgleda da Crna Gora samo živi od nekih, da kažem, izmišljenih afera sa stranim investitorima i onda mediji dosta tome doprinose da se neki investitori prikazuju na jedan način koji nije ovako, da kažem, prikladan, jer treba poštovati te investitore koji su došli u Crnu Goru, a posebno investitore koji dolaze iz drugih regija, iz drugih kultura, iz drugih religija i omogućiti da se osjećaju kao kod kuće i da taj ambijent osete kao svoj i za život i za ulaganje i za buduće odnose. Jer se obično ti se odnosi reflektuju na odnose zemalja. Znate, veliki investitori bez političke podrške, on neće doći. Tako. I onda se ide političkim kanalima da se te prvi kontakti naprave prije nego što se odluče u projekte koje će ulaziti. Mediji su tu zaista moćan alat. Ja sam prije nekoliko godina radila temu kakav je odnos medija prema stranim investitorima. Mislim da je to bilo prije 5 godina. Situacija se nije skoro uopšte promijenila, što zaista otežava. Nekad jesu u pravu, ali nekad nisu i onda nanesu štetu mnogo veću nego što mogu da percipiraju, ali to je nešto što ne možemo ni vi ni ja promijeniti večeras. Recite mi, što se dešava sa projektima Atlas Grupe i Atlas Banke? Bilo je puno najava u prethodnom periodu za razne projekte. Kako napreduju planovi, da li ima nekih poteškoća u realizaciji, s obzirom da nismo u medijima u posljednje vrijeme mogli da čujemo nešto o tome? Pa mi smo sad, naš najčajniji projekat je Punta Mimoza, to privodimo kraju, urbanistički uslovi će biti dovedeni do kraja. Pregovaramo s jednim vrlo značajnim strateškim investitorom. To što sam rekao da ovaj projekat koji je na granici sa Hrvatskom i koji bi trebao da bude jedna od najvećih investicija u Crnoj Gori,
Očekujemo do ljeta da ćemo objaviti da smo ušli u taj projekat. To je projekat koji je bio sigurno preko pola milijarde i oko 300.000 metara kvadratnih je zemlje i oko 160.000 izgrađenog prostora gde bi se gradila tri sela turistička, jedna marina i on bi bio potpuno ovako jedno za Prevlaku i za granicu sa Hrvatskom. Jedan izvanredan projekat koji se nalazi na jednoj izvanrednoj lokaciji koja se zove Kobila, tačno na ulazu u Bokokotorski zaliv. Odlično, odlično. Recite mi, gdje je Atlas Grupa i sa kojim biznisima trenutno posluje? Pošto znate i sami, mnogo se spekulisalo u medijima, sad nećemo ulaziti u to. Šta je trenutno fokus vašeg poslovanja i u kojim zemljama? I kada mi to kažete, recite mi kako ste zadovoljni poslovanjem u Crnoj Gori i koliko firmi sada u njoj imate i da li biste neku posebno izdvojili? Eto, više pitanja, ali... Pa dobro, ovako malo je sve dato nagomilo, ali evo ja ću da kažem. Znači, naš najznačajniji stvar je sada da, pošto smo s Atlas bankom dosta uradili u tom osavremenjavanju, mi smo jedna banka koja je najjača u e-commerce u regionu i mislimo da smo tu napravili jedan rezultat koji nemaju ni mnoge strane banke. Imamo ozbiljan prihod na prometu e-commerce-a. Malo imamo tu, rekao sam što sam ranije, što nema crnogorsko, što u Crnoj Gori nema regulative PSD, to je za platni promet, i regulative MiFID, to su za finansijska tržišta. Mi smo pokušavali i pokušavamo s Ministarstvom financija i s Komisijom za hartije od vrednosti da napravimo da se ti standardi što više uzvoje i kao što znate imamo ekskluzivu, jedini smo u dijelu Evrope dobili UnionPay, to je kineski najveći provider koji je veći i od Visa i od Mastera i to očekujemo ogromnu promet u tom dijelu i mislim da će to biti veliki hit. Bićemo prva banka koja će izdavati kineske kartice i prva banka koja će moći da prima kineske turiste sa kreditnim karticama UnionPay-a, a i također ćemo moći da nećemo imati ograničenja samo za rad u Crnoj Gori, nego ćemo dobiti internacionalnu licencu. A kada očekujete? Pa oni su sad u implementaciju, u narednih mjesec dana mislim da ćemo početi operacije. Tu je bio predsjednik UnionPay-a. Nažalost, niko od značajnih ljudi ga nije primio u Crnoj Gori. Tek kada je otišao, oni su saznali posle ambasade da je to jedan od vodećih poslovnih ljudi u Kini. Ali dobro, možda će se neki na sledeći put. Zašto niste iskoristili svoje konekcije da to organizujete? Pa ja jesam, ja sam bio u to vrijeme van, nešto sam bio bolestan i onda nisam prisustvovao tu i onda je primljena na vrlo niskom nivou i mislim da je... To ćemo promijeniti sljedeći put. Da, moramo to promijeniti, da. Znači, izdvojili ste Atlas banku u Crnoj Gori, a što se tiče... Izdvojio bih isto Atlas Invest, to je kompanija koja se bavi projektima, koja vodi projekte, kompanija koja je odradila Atlas Capital Center, koja je odradila sve ove urbanističke, da je to stvarno jedan naš biser koji onako po stručnim kadrovima i pa sa svim iskustvom koja je radila sa stranim kompanijama, sa velikim inženjerijim kompanijama, arhitektonskim birojima, može da iznese bilo koji projekat i u zemlji i u inostranstvu. Što se tiče naših internacionalnih aktivnosti, mi smo dosta prisutni na Kipru, tamo nam je finansijski holding, znači sve što se vezano za međunarodne financije, na međunarodne financije nalazi se tamo, predstavništvo banke je također tamo, imamo predstavništvo banke u Beogradu i imamo u Beogradu operacije koje se tiču nekretnina i investicionih projekata također, ali naša kompanija Atlas Invest iz Crne Gore isto to pokriva. U Rusiji, kao znate, izgubili smo licencu za rad i tamo ostala aktiva koja je dosta značajna i posjedimo tim koji se bavi prikupljanjem te aktive i koja ta sredstva koja su ostala u Rusiji naplaćuje i vraća na Atlas banku pod Gorica. Dobro. I koliko kompanija vi imate? Pa ne znam. U okviru Atlas grupe. Ne znam. Mislim, oko 30 kompanije je tu, da kažem, neki koji su radno aktivni, a postoji sigurno 10-15, što bi mi rekli, SPV-eva, tih kompanija koje su podeljene za projekte, koje služe za projektno finansiranje, a koje nemaju neku dnevnu aktivnost, nego samo nose na sebi projekat, a poput Atlas Grupe, management kompanije ili Atlas Investa upravlja s tim projektnim kompanijama. Da. Završit ćemo ovaj razgovor sa obrazovanjem. Osnivač ste Univerziteta Mediteran, prvog privatnog univerziteta u Crnoj Gori, kao i Beogradske bankarske akademije na kojoj ste i predavač.
Koliko je usklađen naš obrazovni sistem sa realnim potrebama tržišta, odnosno zašto nije? Šta je tu moguće više uraditi, posebno imajući u vidu i perspektivu Evropske unije za zemlje regije? Zašto se na tom polju ništa također ne mijenja već godinama, iako iz realnog sektora ka sistemu obrazovanja, odnosno ljudima koji donose odluke, postoje jasni signali da je to neusklađeno i da nam to pravi zaista velike probleme? Pa ja mislim da je obrazovanje danas potpuno promijenjeno onog tradicionalnog predavanja kako su nas učili i kako su nama predavali. Današnje predavanje je toliko dinamično, toliko je tu tehnologije učešća, toliko je digitalizovano i toliko je nečega što se zove četvrta generacija koja se primenjuje. Mislim da su tu dva problema. Prvo problem, profesori stariji koji su teško prihvataju te promjene koje se dešavaju. Drugo, što mladi ljudi u koje treba ulagati, to je stvarno jedno ozbiljno ulaganje koji moraju da putuju, da učestvuju na simpozijuma, na seminarima, da se obrazuju. Onda ta podrška koja treba da bude sa nivoa države oko usmerenja u kom pravcu treba da ide obrazovanje. Mislim da smo malo lutali sa Bolonjom i sa svim ovim što nam se dešava obrazovanju, ali ja mislim da je Crnoj Gori i ono što mi radimo na univerzitetu spas u internacionalnom obrazovanju. Znači, mi ćemo sad u narednom periodu ići na to, na otvaranje studija. Otvorit ćemo američki koleđ na engleski jezik i otvorit ćemo jedne evropske studije za biznis studije koje će biti priznate i u Evropskoj uniji i u Crnoj Gori, kako bismo mogli nekim našim studentima da omogućimo i usavršavanje. To ćemo sa Univerzitetom u Nici, već smo napravili saradnju. Formalno ćemo potpisati ugovor brzo za mjesec, dva dana. Znači, to može krenuti čak i od naredne školske? Jeste, septembra će da krene. Jesu to već programi koje smo već zajednički pripremili i to će ljudi polagati na engleskom jeziku. Dobit će englesku diplomu i bit će priznata svugde u Europskoj uniji. Imaće dve diplome, jedna sa Univerziteta iz Nice i drugu sa Univerziteta Mediteran. Također imamo akreditaciju od Turskog agencije za licenciranje i visoko obrazovanje IOK, da se naša diploma automatski priznaje bez nostrifikacije u Turskoj. Tako da i tu očekujemo veliki broj turskih studenata za američki koleđ kada ga budemo realizovali. Recite mi za sam kraj, toliko još imamo vremena, zbog čega kad pričamo o obrazovanju, zbog čega u Crnoj Gori toliko razlike postoji u percepciji diplome privatnog i državnog univerziteta? Pa zato što imamo dosta privatnih fakulteta i univerziteta gde je bilo jakih zloupotreba i gde je bilo, mi nažalost nemamo takve iskustva, ali jedan veliki broj se studenata ispisuje jer ne može da završi kod nas, pa onda ide na neke fakultete koje dolaze iz drugih krajeva i regiona u Crnu Goru. Očekivali su da to bude lakše. Jes, očekivali su da to bude lakše, ali mislim da čovjek obrazovanje mora da prođe, mora da pohađa nastavu, mora da stvarno nauči nešto kako bi mogao sutra kad počne da radi i da privređuje i stvara neko znanje koje je naučio na univerzitetu, da možda da ga implementira i da je to treba da je osnov za svakog mladog čovjeka, a ne da dođe da uzme diplomu ili da što lakše završi. Ili da se njom ne može da uradi jer ta diploma nije priznata od univerziteta ili ustanove kao neke moje kolege koji su se okitili doktorskim disertacijama na nekim univerzitetima koji faktički ne postoje ni na papiru. Poznato je, ali evo ponovit ću samo kratko gledaocima, da vi ste dodjeljivali godinama unazad stipendije za najbolje studente. Recite mi, da li se i koliki broj, onako okvirno znam da ne znate precizno, ljudi koji su završili fakultete na Univerzitetu Mediteran konkretno, kako ste zadovoljni tim kadrom koji je izašao sa tog fakulteta i da li neki dio njih radi u kompanijama Atlas Grupe? Pa radi njih dosta. Posebno studenti sa IT-a iz Fakulteta vizualnih umjetnosti, oni već sa druge godine kompanije ih uzimaju, angažuju ih jer toga kadra nema dovoljno i to je nešto što je stvarno ponos univerziteta, ta dva naša smera i jezici koji su uvijek u punom sastavu, a studenta ima dosta u grupi, posebno studenta iz turizma u našem hotelu, u baru i na drugim mjestima. To su studenti koji su stvarno dobro obučeni i mislim da smo ponosni. A i ponosni su naše stipendiste, na Atlas stipendiste imamo ih oko 200. Danas imamo dosta
i ministara i toga alumnija, imamo dosta ljudi, imamo ambasadora, imamo svega toga. Znači, ta selekcija koja je bila, bila je dobra, znači nije bilo preko veze, bila je rad. Stvarno su bili najbolji studenti i stvarno su, oni su danas od Tokije do Japana i mislim da je to Atlas fondacija treba da je ponosna na te ljude koji su dobili tu stipendiju i koji su onako opravdali to što su dobili. Gospodine Kneževiću, mislim da je ovo jedna lijepa i dobra poruka za kraj. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu za A1 televiziju. Ja se nadam da ćemo biti u prilici da razgovaramo i neki naredni put o nekim drugim temama. Da, hvala i vama uvijek. Poštovani gledalci, bio je to klub Biznis. Mi smo sa vama ponovo narednog ponedjeljka u 20 sati i 15 minuta, a vi ne mijenjate kanal, na pravom ste mjestu.